Ne znam ništa, bude da bucu malo. Jer, Niđo! Niđo!
Trebao je mali kupo je ovo da završi sam. Ja da sam bio na njegovom mjestu, ja bi to sam. Priđimo samo jebo. Banatske klubove, mi smo u Sremu manjina i svi nas nadglasaju, Bačvani i ovi Banatci.
Barašani, Barašani imaju 8. Casa! Bravo! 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 Brav
Dobro je offside, ajde.
Crveni.
Bačka igra odlično. Da, odlično. Zato su izgubili dva. Molim. A dobro. Da, nema veze, ja kažem dobro igraju. Ništa veze, ovaj pa to je sad u 10% razlika ekipa i ekipa. Dobro, ide loše, nema. Nije ni vaš bolji. Dobro je, loše i njima, loše i njima. Kako? Loše i njima. 3 puta bolje od ovog, 4 puta bolje. Neka bole, neka bole su hvatila trama i njima je loše. Njima možda im više, možda im više odgovara. Malo su odgovara. Pogledali bi oni na lepom terenu. Sreću neko ne znači. Gaži, Eko, da je to moguće. Kure! Bravo, Maškije! Druga, pazi, budite ledo!
Ajde bre. Dobro,
Ajmo linija ovdje. Gure pa! Ajmo linija! Prva bane! Oh my god. Ne, taj ne glupi. Ne, taj ne glupi.
Ajde, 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 ajde,
sa svojim odnosom. Nije valjda 1-0, podne 1-1. Pa da. Pa ne, ono dolazi za Zvezdu kad je promjena. Nije došla do Zvezda. Žuli, da su ta Zvezda udiri tu nam. Evo, sad ću boli. Ajmo, crkani, ajmo! Dobro je, stvorili su se novci.